Zajedno sa majstorom Repušićem sam složio program, tako da prvi dio bude ogledni koncert, ogledni dio na prvi koncert, a drugi dio da bude eto, zahvalnost maestru Pavlu Dešpalu. Ja to povezujem i sa najvažnijim festivalom u državi i sa maestrom Dešpaljem i suprugom i Zadranka, tako da mi de facto znači sve. Evo, iznimno sam počešćen da sam mogao, evo, s orkestrom da su mogli zatvoriti. Zadarski autori, pa divno je ovako. Krenemo od majstra Pavla Dešpalja koji od svega napravi bogatstvo, mislim, o čemu ćemo dalje pričati. To je nešto što se treba njegovati dalje i nadam se da će uskoro se pojaviti još takav jedan, da nas obogati još više. Dostojno smo obilježili u veliku 60. obljetnicu jednim nizom koncerata koji su bili kvalitetni, dostojanstveni, prezentirali su Zadar i zadarske skladatelje, kako i zadarske izvođače, tako i dakle skladatelji kroz povijest od Stratika, Franca von Suppea, Blagoja Berse do Igora Kuljerića i Pavla Dešpalja. I posebno smo pozornost dakle posvetili i obitelji Dešpalj. Osobito mi je drago da smo završili sa koncertom Zadarskog komornog orkestra na točno određeni dan sa programom koji se sastoji isključivo gotovo od zadarskih skladatelja. Nešto malo tu ima Splita i naravno Bach koji je uvijek dobrodošao u svakom repertoaru Zadarskog komornog. Mogu reći da je sigurno svima u publici srce bilo puno.